Ambasada Sjedinjenih američkih država u Kijevu opravdala je postupak oruženih snaga Ukrajine koje su upotrebile tursku bespilotnu letelicu za napad na Donbas. Pozivamo obe strane sukoba u Donbasu da poštuju uslove primirja, ali da se razumemo, strana koju podržava Rusija više puta je koristila haubice i bespilotne letelice protiv ukrajinskih snaga, navodi se u saopštenju američke ambasade na Facebooku. Oglasio se i predsjednik Ukrajine Vladimir Zelenski, koji je rekao da je bespilotna letelica Bayraktar odgovor na akcije protivnika, te da nije reč o ofanzivi ukrajinske vojske. We'll be right back.